praznik svetlosti i slobode, jevrijski narod slavi punih 8 dana. Tada se organizuju slavlja, okupljaju svi članovi porodice i prijatelji. Jedu krofne, peva se i igra, a slavlje se širi izraelskim ulicama, školama i trgovima. Hanukom se slavi pobjeda. Jevreji su pobjedom nad Grcima i oslobođenjem Jerusalima 165. godine pre nove ere sebi omogućili kulturnu i versku slobodu. Pružena im je šansa da govore sopstvenim jezikom i razvijaju kulturu. Mnogo je različitih običaja i načina na koji se slavi Hanuka. Ipak svetiljka je najvažniji element. Tokom osmodnevne svečanosti u jevrijskim porodicama svakoga dana pali se po jedna sveća na posebnom osmokrakom svećnjaku. Domaćin je objasnio da se tokom Hanuke po pravilu spremaju i jedu jela koje su pržene u dubokom ulju, koje je na poseban način povezano sa ovim praznikom. Svaku trpezu, pored krofni, krase palačinke od krompira. Hrana koja se jede tokom praznika nije preporučljiva i zdrava za nas, ali nakon Hanuke svi idu na dijetu. I predsjednik Srbije Boris Tadić simbolično je upalio sveću u Beogradskoj sinagogi. On je podsjetio da se na jednom od najsvetijih jevrijskih praznika moramo setiti prošlosti i odati poštu jevrijskim žrtvama iz Holokausta. Ostale sveće upalili su episkop Srpske pravoslavne crkve Porfirije, beogradski nadbiskup Stanislav Hočevar, muftija beogradski Muhamed Jusuf Spahić i ministar vera Bogoljub Šijaković.